7 sati počinjemo sa pregledom štampe. Današnji najvažniji naslovi, vijesti pišu, produžen pritvor bivšoj predsjednici Vrhovnog suda u korist kumova protiv države. Minusi za pravosuđe, pohvale za hapšenja, piše u neformalnom dokumentu Evropske komisije za 23 i 24 poglavlja. Imali korupciju u poslu sa Hamovićem, u dugovima, ali obnavljaju vozni park. Montefarm kupio 7 vozila i kamion za transport. To su najvažniji naslovi u vijestima. Pobjeda danas piše, predsjednik Crne Gore nema potrebe za alternativama berlinskom procesu. Ministarstvo financija utvrđuje status sporne robe i slobodne zone Luke Bar, rade na zakonskom modelu prodaje zaplijenjenih cigareta. SNP nakon 8 godina preselili u opoziciju u Beranama. Abazović, vrata Evropske unije su otvorena za Crnu Goru. To su neki najvažniji naslovi koje donosi Pobjeda. Šta ima Marko Štampi kod tebe? Dnevni list Dan na naslovnici donosi SDT u istrazi protiv bivše predsjednice Vrhovnog suda i njenog sina došlo do dokaza koji upućuju na izvršenje većeg broja krivičnih djela. U kući Medenica je pronađeno 5 pušaka, 4 pištolja, škorpion, municija. Zaplenjene cigarete, vlasništvo kompanije sa Sejšela i Kipra. Potom vidimo da je predsjednik odbora direktora regionalnog vodovoda Zoran Lakušić pozvao vladu da hitno zaustavi građevinsku mafiju zbog iskopavanja šljunka. Morača se ne može oporaviti ni za 100 godina. Blagota Mitrić također dao intervju za Dan. Izjašnjavanje o odlaganju izbora u domenu nemogućeg. Razgovarat ćemo svakako sa našim gostima o tome. Večernje novosti na naslovnici. Nastavljen specijalni rat, lažne bombe, prašte dok stranci neće da pomognu medijima. Juče stigli mailovi sa najavom miniranja aerodroma, mostova, studentskih domova. Provajderi iz inostranstva odbijaju da sarađuju sa našim službama u pronalaženju IP adresa bombaša. Sve jači pritisci na Beograd, Evropska unija Srbije zbog Rusije zaključava fondove. Na naslovnici politike nacionalisti iz Azova položili oružje. Ukrajinski heroji predali se Rusima. Boško Obradović u intervju kazao da možemo da budemo druga politička snaga u zemlji. To bi bile naslovnice, a sada ćemo predstaviti naše goste. Ovoga jutra sa nama je Ranko Milić iz DNP-a. Dobro jutro i hvala što ste se odazvali pozivu. Dobro jutro, bolje vas našli. Također sa nama je građanski aktivista Pavle Radević. Gospodine Radeviću, dobro jutro i hvala što ste odazvali pozivu. Evo, možemo krenuti od vas. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović je razgovarao o regionalnim integracijama. Mi smo imali u jutarnjem programu temu o Otvorenom Balkanu. On je kazao da nama ne treba članstvo u Evropskoj uniji, a ne Otvoreni Balkan. Recite nam, gospodine Radeviću, sada u ovim teškim kriznim vremenima i kada vidimo da uopšte izvjesnost Evropske unije posle ove krize, kako ćemo uopšte zateći Evropsku uniju, da li bi Crna Gora trebala da da šansu i da razmotri malo možda opciju Otvorenog Balkana? Pa, po mom mišljenju svakako da bi, zato što je prvenstveno bitna nama regionalna saradnja, a onda tek integracija u Evropsku uniju. Evropska unija vidjeli smo i sami. Znači, nalazi se pred velikim kolapsom zbog kompletne ove situacije koja se desila između Rusije i Ukrajine. Situacija je vrlo, vrlo teška i po meni treba prvenstveno težiti integraciji regiona, a onda tek dobrosusjedskim odnosima i ekonomskoj saradnji, a onda tek Evropskoj uniji, ukoliko Evropska unija uopšte bude postojala u ovom obliku. U ovom obliku, u ovom obliku, da. Kad mi dobijemo pečat. Kada malo razmotrimo i sporo otvaranje poglavlja uopšte, kao što smo se evo složili, neizvjesna je budućnost uopšte Evropske unije u kojoj ćemo i formi zateći. Koliko je bitno da upravo to, krenemo od svoje kuće, da napravimo dobrosusjedske odnose, pa tek potom da nam to bude neki uvod upravo za te norme koje su potrebne za pristupanje Evropskoj uniji? Evo, onako narodski je rečeno, ako ne možete s komšijama, kako će vas tamo neko gledati? To je prvenstveno. Što se tiče sporog otvaranja poglavlja, mi smo, koliko mi se čini, zaglavili na korupciji i organizovanom kriminalu, je li tako? To je suština prethodne vlade koja je skoro 30 godina vodila Crnu Goru. Evo, sad isplivavaju svi ti slučajevi, u slučaju sa Vesnom Medenicom, o tome će se govoriti kasnije. Sve ono što Evropa od nas zahtije u tim poglavljima jeste da se sazna sve, da se osude ljudi koji su vodili organizovani kriminal u Crnoj Gori. Mislite li da će do toga stvarno ikad doći? I da ćemo mi stvarno ispuniti ta dva poglavlja? Gospodine Milić, da li ćemo mi otvoriti ta dva poglavlja?
Pa, najvažnije je prvo da se mi regionalno povežemo i pomirimo. Ali to ide spor, veoma spor. Velike su razlike i velika razmimoilaženja između članica regiona da bismo išli prema Evropskoj uniji. Pa juče nam je predsjednik Francuske Macron poručio da nema proširenja Evropske unije. Nije eksplicitno, ali rekao je, otprilike je tako. Daj Bože, svi mi želimo da, ako ne za nas, bar za sljedeće generacije, bude bolje i da budemo dio Evrope, što smo bili i mnogo prije nego što je sad danas veliki broj članica Evrope, da budemo povezani i sa Evropom, i sa Istokom, i sa Zapadom, i sa svim državama, i bez toga nema napretka. Zašto uporedo ne praviti veze sa svima, je li tako? Tako je. Pomenuli ste gospodina Makrona. Upravo predsjednik Albanije Edi Rama je, nakon što su odbili da se otvori poglavlje 24 za Albaniju, i pokrenuo ovu inicijativu. Da li možda, da kažemo, predsjednik Makedonije i Srbije i Albanije nešto više znaju i zbog toga su pokrenuli ovu inicijativu? Kao što ste sami rekli, jer evo i Makron ne daje baš optimistične izjave za proširenje Evropske unije. Izgleda da mi mogu što ne znam. Bar kad je u pitanju Crna Gora. Da ostali svi mogu više znaju nego što mi znamo. I mi možemo samo da se izgleda bavimo nagađanjima. Od nas izgleda previše nezavise stvari. Zbog čega je to tako, moguće da neko drugi odlučuje umjesto nas. A apsolutno ne misleći na Srbiju. Da je to u pitanju. Naslovnica vijesti ovoga jutra je slučaj Vesne Medenice. Produžen je pritvor bivšoj predsjednici Vrhovnog suda za još 2 mjeseca u korist kumova protiv države. Utvrđuje se da li je Medenica u 2 sudska predmeta protivzakonito uticala na štetu države u korist privatne kompanije Carine. Kako komentarišete ovaj naslov, gospodine Radoviću, i uopšte ovaj slučaj? Ovaj slučaj je jasna slika stanja crnogorskog pravosuđa i tužilaštva poslednjih 30 godina. Toliko je sve to u naravno organizaciji DPS-a uigrana mašina koja je 30 godina upravo radila ovakve stvari. Ukoliko je Vesna Medenica odgovorna samo za ta 2 slučaja i za slučaj Carine, evo ja im odmah predlažem da je puste. Ukoliko je to sav njen grijeh i sva njena krivica, neka je slobodno puste. A možete zamisliti što je sve za 30 godina ta žena radila i koliko unazadila i Crnu Goru, i crnogorski pravosudni sistem, i crnogorsko tužilaštvo. A zašto? Nije to samo u korist kumova, nego i u svoju ličnu korist. Niko ne radi u korist nekog drugog, a da ne radi za sebe. Tako da, to je samo jedan dio aparata, a ukoliko se dese nova otkrića, nove informacije, očekuje nas u Crnoj Gori jedno vrlo turbulentno vrijeme, jer to su strašne stvari koje su rađene u Crnoj Gori. Da li mislite da će ovaj slučaj izaći do kraja na čistac? Pa znate kako. U Crnoj Gori dešavalo se ovakvih situacija. Sjećamo se svi Duška Jovanovića i slučajeva koje on istraživao, Slavoljuba Ščekića. Mene je samo strah da se ne desi nešto slično tome, jer taj strah nije neopravdan. Kad god je bio neki veliki slučaj, kad god su se neka ovakva otkrića dešavala, neko je završavao prerano svoj život. Tako da, eto, jedino me toga strah, a nadam se sa ovim početkom novog tužilaštva da se nešto može, neka nada postoji da se slučaj ovaj i slučaj kao ovaj mogu riješiti. Gospodine Miliću, da li ste vi saglasni sa gospodinom Radovićem? Može li ovo tužilaštvo riješiti ovakve slučaje? Apsolutno saglasan. A kada je u pitanju Vesne Medenice, morate znati da se radi o ženi koja je bila mnogo moćna. Njena moć je bila velika. Ona se tako i ponašala. I onda mene prosto dođe žao ponekad kada je gledam prilikom hapšenja tako moćnu ženu, po znacima navoda žao, kako se ponaša sad. To je primjer svim koji su na vlasti ili do vlasti, da se ne povedu njenim primjerom.
nego da se ponašaju onako kako bi trebalo da se ponašaju prema građanima na jedan korektan, na jedan pošten i na jedan odgovoran način. A kad je u pitanju tužilaštva, novi specijalni tužilac, Novović, profesionalac, par excellence, koliko ja imam saznanje. A radi se o veoma časnom čovjeku, koji je veoma častan i koji će vjerovatno, nevjerovatno, nego sigurno, maksimalno časno raditi. I mislim da teško se na njega bilo ko moće da izvrši uticaj. Ali ovo nije posao za jednog čovjeka. Ali pitanje je, hoće li imati podršku oko sebe da izvede sve do kraja. A da li ovaj put možda ohrabrujuća i olakšavajuća činjenica što upravo Evropa sve ove nekako dokaze poslala i gospodin Radević je pomenuo kako su, nažalost, završavali pojedini ljudi koji su istraživali u mutnim poslama. Absolutno. Da li upravo ohrabruje i hoće li to dati upravo vjetar u leđa gospodinu Novoviću? On je dovoljno po sebi ambiciozan čovjek, ispravan, sad da bude da ja reklamiram gospodina Novovića. Ja ga nije se srio od dječačkih dana, vjerujte me. Od dječačkih dana ga nije se srio, ali znam o kakvom se čovjeku radi. I za to kažem da će raditi maksimalno ako bude imao prateću podršku okolo njega. Sve zavisi kako će imati podršku i kako će političku podršku. Mi već imamo kršenje zakona o nove vlasti. O izboru poslanika i odbornika. Već su prekršili zakone. U startu odmah. Gospodine Radeviću, da li ste vi saglasni da gospodinu Novoviću treba podrška i kako je vaše razmišljanje, da li će imati u ovim slučajima? Pa naravno da mu treba podrška, ne samo pravosudnog sistema i tužilaštva, nego mu treba podrška i policije, ministarstva unutrašnjih poslova, koju za sad svakako ne treba očekivati, jer u Crnoj Gori bez ikakvih zabluda ništa se nije promijenilo. Evo vidimo sad nova vlast što radi. Sve ovo što se dešava, zapljena cigareta i to, sve je to maskiranje nečeg, jednog mnogo većeg problema. A to je problem da, koliko god mi sad bili srećni zbog ovih slučaja koji su pokrenuti, ti slučaji ne bi bili pokrenuti da Interpol nije objavio javno dokumenta. Oni su Crnoj Gori poslali ta dokumenta već godinu dana. Nova vlada, ne stara, nego nova vlada je čutala o tome godinu dana. I vjerovatno bi čutali dalje da Interpol nije to javno objavio. Naravno, mu treba podrška. Za sad, dok se ne promijene kadrovi, jer bez smjene kadrova DPS-a ne možemo mi dalje. Ni u sudstvu, ni u tužilaštvu, ni u jednoj sferi života. Dok se ne promijene kadrovi, teško da će dobiti tu podršku, jer neće DPS protiv sebe ići sigurno. Eto, ta nada postoji. Definitivno. Nastavit ćemo dalje sa naslovima, ih zaista puno inspirativnih. Da, ali nastavljamo ponovo sa sudstvom. Ovaj put u centru je Ustavni sud. Bivši predsjednik Ustavnog suda sumnja u brzu odluku o inicijativi CDT. Mitrić izjašnjavanje o odlaganju izbora u domenu nemogućeg. Da li mislite, gospodine Miliću, da Ustavni sud može donijeti neku odluku povodom, imamo dakle nelegalnu sjednicu na Cetinju, potom imamo izmjene zakona o lokalnoj samoupravi. Evo, Blagota Mitrić isto iznio sumnju. Mene je drago što je gospodin Blagota Mitrić jedan ugledan pravnik iznio tu sumnju, ali kad se vratim unazad, kad mi pane na pamet koliko je kontradiktornih izjava i odluka donio Blagota Mitrić, onako kako je to odgovaralo trenutno vladajućoj stranci ili ljudima koji su trenutno bili na vlasti, onda ne shvaćam za ozbiljno uopšte te njegove izjave. A kad je u pitanju kršenje zakona o izboru odbornika i poslanika, tačno se zna da članom 5 tamo zakona izbor, da mandat ne može da traje duže od 4 godine. Može kraće, ali ne može duže od 4 godine. I oni su se malo poigrali sa ovim, sa građanima Crne Gore, prebačujući zakonove za potpisivanje kod predsjednika države koji je vratio da bi sebe abolirao, a vratio je to onoj parlamentarnoj većini koja taj zakon nije mogla donijeti bez 2/3 u parlamentu.
a ona taj dvije trećine nije imala u tome trenutku za izglasavanje toga zakona. Znači, oni su već u startu prekršili taj zakon. Mene prvo čudi od Socijalističke narodne partije, čiji sam ja jedan od osnivača, član do 2012. godine, član organa, i čudi me od njih kako su prihvatili odmah u startu da krše posle 25 godina borbe protiv te iste vlasti, da krše zakon, i to veoma lagano. I nije sam osjetio kod nikog od njih, kad ih gledam, da grižu savjesti, što je veoma opasno. Kao što kažu, u politici je sve moguće. Gospodine Radeviću, kako vi komentarišete upravo, i vi ste se dotakli, gospodin Milić, nova vlast, nekako puna su nam usta poštovanja ustava, zakona, nova vlast je upravo nastupila gaženjem svih zakona i usta. Ono što se desilo u Crnoj Gori, nažalost, su kozmetičke promjene. U vladi sve ono što je radila prethodna vlast radi ova nova. Tako da, za sad, ja sam iskreno razočaran. Svi smo imali velike očekivanja posle 30. avgusta. Šta je vas kao građanina najviše razočaralo? Pa, iskreno, ja i dalje vjerujem u neki ideal demokratije i u poštovanju te narodne volje. Međutim, sve ono što imamo trenutno u vladi, sve je samo nepoštovanje narodne volje. Mi definitivno nismo glasali za ovo 30. avgusta. Ja i velika većina građana Crne Gore. Bilo s ove ili bilo s one strane. Tako da, po meni, najveći grijeh ove vlade je prvenstveno izdaja narodne volje, a onda i sve ovo ostalo što se radi, samo nastavak jedne priče koja je trajala 30 godina u Crnoj Gori. Imamo još jedan interesantan naslov u vijestima. Svi nekako čekamo Evropsku komisiju da nam kaže šta se dešava u Crnoj Gori. Ovoga puta u neformalnom dokumentu minusi za nezavisnost pravosuđa, pohvale za hapšenje vođa klanova. Broj pravosnažnih presuda za šverc duvana i pranje novca nizak i dalje bez istraga i kazni za ratne zločine. Mnogo je problema sa kojima se Crna Gora susreće u ovom trenutku. Kako komentarišete izvještaj Evropske komisije? Ovako, moramo da shvatimo prvo da svaka država ima probleme sa kriminalom. Ne postoji država na svijetu koja nema probleme sa kriminalom. Problem je kad taj kriminal postane jači od države. A u Crnoj Gori je kriminal zadnjih 25 godina mnogo jači od državnih institucija. Znači, ovdje se političari, sistemi, državni i to boje kriminalaca i kriminala umjesto da je kriminal i dalje u strahu od države. Dogotovo bude tako, mi ćemo imati te probleme. Minusi za nezavisnost tužilaštva. Kako vam tužilaštvo može biti nezavisno kad je to jedna partijska institucija? Institucija organizovana od strane DPS-a i vođena od strane DPS-a zadnjih 30 godina. Ne možemo, mislim, tu Crna Gora ne može ništa da uradi, bare narednih 5 još. Jer to su procesi koji moraju biti ispoštovani i jednostavno za to će trebati vremena. Što se tiče hapšenja, neko je skoro izjavio, i to je mnogo dobra fraza, sportski ribolov. Klasični sportski ribolov. Ali isto tako kažu da smo bez rezultata u procesuiranju zločina. Pa da, jednostavno uhapse kriminalca i puste ga. Koja je poenta tog hapšenja? Samo šminka da se zamaskiraju neki mnogo veći problemi u Crnoj Gori koji su evidentni. Gospodine Miliću, kako vi komentarišete ovaj izvještaj Evropske komisije, za sada još uvijek neformalni? Pa nije se ja baš sigurno da je Evropska komisija da je dobronamjerna izjave prema Crnoj Gori. Mi moramo se vratiti malo unazad i da se sjetimo da su sve naše nevolje počele 1997. godine od predsjedničkih izbora Momir Bulatović, Milo Đukanović. Onda je nastala neviđena pljačka. Od onda se Crna Gora pljačka. 25 punih godina se Crna Gora pljačka i kriminalizuje. Zahvaljujući jednom čovjeku koji je okupio oko sebe druge ljude, ali vrh svega, vrh piramide je Milo Đukanović. On je nedodirljiv. On ni za što nema odgovornosti. I kako mogu da shvatim dobronamjernu preporuku Evropske komisije, ako u ovom trenutku najmanje 5/4 građana Crne Gore ne učestvuje u vlasti. Učestvuje manje od 20% građana Crne Gore u vlasti. A to je zasluga Evropske komisije.
A kad kažem, 4/5 ne učestvuju, računajući DPS, Front, Demokrate. Znači, samo ostalo nepune 20% građana u Crnoj Gori koji vrše vlast manjine, SDP koji se na jedan volšeban način vratio, zahvaljujući emisarima sa Zapada ili iz Amerike, i čak je uzeo dva ključna ministarstva. Ministarstvo odbrane i Ministarstvo inostranih poslova. Ja namjerno govorim vanjskih, s obzirom da to nije riječ iz crnogorskog rečnika, nego inostranih poslova. I za to preporuke Evropske komisije ne doživljavam kao dobronamjer. Pomenuli ste više puta SNP, portal Berane online piše, a prenosi i pobjeda, Socijalistička narodna partija Vladimira Jokovića nakon 8 godina vršenja vlasti u Beranama preselila se u opoziciju. Demokrate, Nova srpska demokratija, Prava i Ujedinjena Crna Gora i Berane sad dogovorili vlast u Beranama. Jeste li očekivali da će doći do ovoga? Pa, apsolutno da, jer svakim danom su odnosi između SNP-a i ostalog dijela doskorašnje vlasti, sadašnje opozicije, sve hladniji i hladniji, a sve zahvaljujući članovima SNP-a i ponašanju članova SNP-a. Ja sam gledajući jutarnji program kod vas, ja sam to primijetio kod nekih, da i ne imenujem, učesnika u raspravi, veoma oštri, veoma otrovni. Mene je to iznenadilo. Ja komentarišujući kao odbornik gradsku televiziju u Skupštini grada, imao sam niz primjedbi na mnoge iz uredništa. Jedan od tih koji je gostovali su na gradskoj televiziji, koji je osuo drvlje i kamenje. Ja u životu nisam vidio toliko nepristojnosti i ne znam kako je prikladna riječ da rečem, da kažem bez obrazluka, prema svemu što iole asocira na srpsko, kao kod jednog od učesnika upravo predstavljanja štampe, i onda gledam gostove kod vas u jutarnjem programu, sasvim drugi čovjek. Zašto, kako ljudi mogu tako da budu sa dva lica u jednom studiju kod jedne televizije na jedan način, a u drugom studiju na drugi način? To je meni pravo za prepreštenje. Neću da pominjem imena. Nije ni važno ime. Gospodine Radoviću, kako vi komentarišete to što je nakon 8 godina SNP u opoziciji uberana? SNP u Srbiji. Zašto? Samo kratko. Kome se radi? Obilo glavu koketiranje sa DPS-om i Uralom. Beran je jedna specifična sredina i SNP je bio vrlo poštovan kao politička partija u Beranama. Čak su na posljednjim izborima u Beranama dobili veliki broj glasova. Čini mi se su zadržali svoje biračko tijelo. Zadržali su svoje biračko tijelo. Međutim, u konstelaciji snaga kakva se desila, jednostavno za njihovim mandatima nije bilo potrebe. A sve se to desilo iz prostog razloga koketiranja sa Urom i sa DPS-om. Mislite da se državna situacija prenijela na lokalno? U svakom gradu se prenosi. U svakom gradu se prenosi. Evo vidite što se sad dešava na Cetinju. Znači, Cetinje je promijenilo vlast, opet pod znacima navoda. Umjesto DPS-a došao SDP. To su dvije partije koje su baš onako bez ikakvih skrupula opljačkale Cetinje i uništile ga za 30 godina. Ali, naravno, neće niko birat na Cetinje Demokrate, neće niko birat bilo koga drugoga koji iole pričao protiv Cetinja. Znači, oni su sa malim brojem glasova, kao što je Ura prošla, tražili jednostavno većinsku vlast. Dobili su je blanko podršku su dobili i od Demokrata, i od Ure, i od svih ostalih, što se meni nikako nije svidjelo, jer zašto ljudi koji su jednostavno uništili Cetinje da dobiju blanko podršku, ali eto, dešava se. Uglavnom, sva ta situacija sa državnog nivoa prenosi se na male sredine i to je... A ovo isključivanje SNP-a u Beranama može dovesti do krize gdje zajednički čine vlast? Apsolutno.
Znači svaki raskol, nebitno koliko on veliki bio, a ovo što, ovaj sad, odrazit će se na situaciju i u Budvi i gdje god... Mojkovac, da, gdje god imaju zajedni... Jer ne možete vi biti u dobrim odnosima u jednom gradu, a ne biti u dobrim odnosima u tri druga grada i na državnom nivou. To je van svake pameti. Ja znam da je to politika, ali opet previše bi bilo. Evo imamo još ovako tema o kojima bismo razgovarali. 100.000 paketa duvanskih proizvoda je zaplinjeno. Nije se znalo odakle dolaze. Evo dan donosi zaplinjene cigarete vlasništvo kompanije Asa Seychella i Kipra. Također ne moraju da budu prebačene iz slobodne zone Luke Bar. Gospodine Miliću, da li mi možemo ući u trag koliko nama znači što znamo da su kompanije Asa Seychella i Kipra? Ritana Bazović je pominjao da se čak preprodaju neke, ali toliko ima bez akciza. Šta sada radi sa ovim cigarama i kako pronaći? Ko su ljudi koji su naručili cigare? Pa mi već tri mjeseca ne možemo da saznamo o kome se radi. Nama je vrh piramide špediter, vozač. Posle njega niko nije uhapšen. Je li moguće da oni toliko se čvrsto drže da neće da progovore? Posle njega niko nije uhapšen. Ovako nezvanično, kad izađete na ulicu, ja kao odbornik, ja čujem od odbornika DPS ko je vlasnik cigara. Ali zvanično neće niko da priča ko je vlasnik cigara. Svi šute, zašto šute, mene je to veoma diskutabilno. Znači, vrh piramide, vozač šlepera. Posle njega nema niko više. I za to nije se ja siguran da će taj posao izvući se do kraja. Da ova vlast to radi, jer da se vrati, uzet ću vam samo jedan kratak period vremena. Dritan Abazović je došao na vlast i stekao popularnost u Crnoj Gori izjavom da mu neko nudi 27 miliona. Pa je onda tvrdio da je Brčvak, ovaj častan čovjek koji je slao pomoć za Crnu Goru, pa je onda to demantovao. Pa je tvrdio da je Ken Mendy, ovaj sa Kosova, pa i to je demantovo. I porodica Ken Mendy, i on je to demantovo. Pa onda je pominjao Kavački i Škaljarski klan, pa i to demantovo. I onda je postao, nažalost, za srpski narod, novi car Dušan. Potpuno populistički, nezasluženo, prevarom. I ja mislim da se srpski narod osvijestio. Ja gledam neki snimak na društvene mreže, slavlje maturanata ispred medicinske škole. Neka ga pogledaju i onda će da vide gdje je narod i gdje je mladost Crne Gore. I onda će biti jasno. Kad pogledaju snimak i ikonografiju. Gospodine Radeviću, nemamo još mnogo vremena, imamo nekih minut i po. Šta da radimo s ovim šoferima koji vrše ovaj šverc? Kako da ih zaustavimo? Svi mi znamo da je šverc cigareta u Crnoj Gori započela država. Šverc cigareta u Crnoj Gori je uvijek radila država i uvijek ga je vodila država. To se nije promijenilo dolaskom nove vlasti. Mislim da je to svakome jasno i to se dok ne dobijemo neko, da kažem, onaj rumunski model tužilaštva gdje je kompletna vlada završila u zatvoru, teško da ćemo mi bilo kakav šverc koji ide preko Crne Gore uspjeti da zaustavimo i da smanjimo, a kamoli da zaustavimo. Dakle, nije do vozača? Naravno. Gospod, hvala vam najljepše na gostovanju. Nadam se da ćete ponovo biti naši gosti i da ćemo razgovarati. Hvala vam. Hvala vam. Poštovani gledaoci, bio je to još jedan pregled Štampe. Idemo na kratku pauzu pa se vraćamo sa najvažnijim vijestima.